uz Telbox smart aplikaciju fiksni telefon nosite svuda sa sobom. Od sada dobijate i sve četiri telekomunikacione usluge zajedno. Nevjerovatnu ponudu mobilne telefonije. Najbrži internet do 80 megabita u sekundi. Pozive ka fiksnim mrežama u Crnoj Gori za samo 1 cent. Nudimo vam i preko 180 vrhunskih kanala. I sve to već od 26,99 € u Box Plus paketu. Mbox, rješenje u jednom paketu.